Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da nađemo središnju tačku neke duži. Recimo, ako imamo neku tačku, a sad ćemo dati neki najlakši slučaj, čisto da imamo to kako se radi sa koordinatama 1, 1, pošto po x-u i po y-u 1, i na primjer imamo neku tačku B sa koordinatama 3, 3, jer po x-u ima koordinatu 3 i po y-u ima koordinatu 3, kako da nađemo središte ove duži između A i B. Znači, kad mi povežemo te dve tačke u jednu duž, praktično ćemo vidjeti da će ovdje biti središte duži i da će on imati koordinatu 2, 2. Znači, geometrijski je to sad lako ovdje moglo da se utvrdi, ali se postavlja pitanje kako mi to možemo da vidimo matematički. Recimo, ako ova prva tačka ima neke koordinate uopšteno x1, y1, a ova druga tačka ima koordinate x2, y2, onda središte nalazimo po formuli da je x ta koordinata našeg središta se dobija tako što saberemo ove x-ove tačke A i tačke B i podelimo sa 2, odnosno nađemo njihovu aritmetičku sredinu. Isto se dešava i sa tačkom y, koja je koordinata našeg središta duži, dobija se tako što saberemo koordinate y od prve tačke i druge i podelimo sa 2, dakle središte nam ima koordinate x i y. Kako sad to možemo da dobijemo? Pa ovdje smo imali tačku A sa koordinatama 1, 1 i B sa koordinatama 3, 3. Dakle, ova tačka nam je bila x1, ova y1, ova x2, ova y2. Mi središte dobijamo tako što je x ta koordinata x1 plus x2 sa 2, a y ta y1 plus y2 kroz 2. Odnosno, to je jednako x1 koordinata je 1, x2 koordinata je 3, dakle tu pišemo 1 plus 3 kroz 2, a također su takvi y koordinate 1 i 3, dakle bit će 1 plus 3 kroz 2, odnosno koordinate središta su 1 plus 3 je 4 pa kroz 2 i druga je 1 plus 3, to je 4 pa kroz 2. To može se skratiti, 4 i 2 možemo skratimo. 4 podeljeno sa 2 je 2 i 4 podeljeno sa 2 je 2, dakle dobijamo da su koordinate našeg središta duži 2, 2. Ajmo da uredimo još neki sličan primjer. Recimo, imamo ovdje neku koordinatu, neka tu bude tačka A i recimo svejedno neka ovdje bude tačka B. Kako da nađemo središte njihove duži? Da vidimo prvo A koje koordinate ima. Dakle, A ima koordinate po x-u minus 2, po y-u 1, dakle minus 2, 1. A koje koordinate ima B? B ima koordinate 3, 2. Mi središte tražimo po formuli x1 plus x2 kroz 2, y1 plus y2 kroz 2, ovo je x1, y1, a ova donja je x2, y2. Dakle, središte nalazimo tako što zamenimo ovdje x1, x2, dakle to će biti minus 2 plus 3, pošto je x1 je minus 2, x2 je 3, pa sve to kroz 2. Onda imamo y1 plus y2, y1 je 1, y2 je 2 kroz 2. Središte minus 2 plus 3, to je 1. Dakle, dobijamo 1 kroz 2 i ovdje imamo 1 plus 2, to je 3, pa kroz 2 dobijamo 3 polovine. Kako možemo da nađemo središte duži, recimo, između ove tačke ovdje, aj neka ona bude tačka M, i recimo između ove ovdje tačke N. M nam ima koordinate po x-u minus 4, po y-u minus 2, dakle M ima koordinate minus 4, minus 2, a n će imati koordinate po x-u minus 1, po y-u 3. Dakle, ovdje po x-u minus 1, po y-u 3. Opet imamo da se središte nalazi po formuli x1 plus x2 kroz 2, y1 plus y2 kroz 2. Ova prva nam je x1, y1, druga je x2, y2 i zamenjujemo. Dakle, x1 je minus 4, x2 je minus 1, dakle bit će minus 4, minus 1 kroz 2, a ova druga je minus 2 plus 3, minus 2 plus 3 kroz 2 i dobijamo da je središte duži minus 4, minus 1, to je minus 5, ovdje imamo minus 3,
minus 2 plus 3 to je 1 i kroz 2 i dobijamo središte ove druge duži. Kako to može i drugčije se napiše, dakle ovo je minus 5 polovine, minus 2 cela jedna polovina, znači minus 2,5, a ovo je jedna polovina. To bi moglo u decimalnom zapisu se napiše kao recimo minus 2,5 i 0,5. Znači minus 2,5 po x-u je ovdje negdje između minus 2 i minus 3, a jedna polovina po y-u je na pola između 0 i 1. Dakle, to je ova tačka, je ta koja predstavlja središte ove duži MN. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.